Mustafa Mehmedović, od oca Rahmi i majke Ifete, rođen je 12. jula 1960. godine na Snagovu u zaselku Mehmedovići, prostor današnjeg grada Zvornika. Tu je i odrastao i završio osnovnu školu sa odličnim uspjehom. Bio je veoma drag i pošten mladić. Svako je volio njegovo društvo, radio je marljivo i mnogo pomagao svojim roditeljima i zajednici. Kolika je dobrota bila u ovome čovjeku govori i činjenica da je znao svoje poslove napuštati i otići drugome da pomogne. Kud god je hodao i šta god je radio, uvijek je to bilo sa osmijehom i pjesmom. Mnogo je volio muziku. Prijavljivao se i na takmičenja amatera pjevača. Na služenje vojnog roka u Jugoslovensku narodnu armiju odlazi 10. jula 1980. godine u mjesto Delnice, gdje je ubrzo zbog dobrog i uzornog ponašanja dobio i nagradno odsustvo. Dolazi u svoje rodno mjesto i ženi se sa Ramizom Hodžić iz Samara 21. decembra 1980. godine. Odsluženje vojnog roka nastavlja u Zagrebu, gdje je odslužio cijeli vojni rok do jula 1981. godine. Ubrzo se zapošljava u Beogradu, u firmi Ratko Mitrović, gdje je radio neko vrijeme, a zatim odlazi u Novi Sad, sve do agresije na Bosnu i Hercegovinu. Na početku agresije, kao i u većini mjesta, odmah se uključio u seoske straže, te je danonoćno sa ostalim komšijama čuvao svoje rodno mjesto. Bili su slabo naoružani, uglavnom sa lovačkim naoružanjem, dok je Mustafa imao i pištolj. Često su govorili da se narod ne plaši i da su oni tu da ih čuvaju pa dokle mogu. Međutim, agresor je sve više nadirao i sve češće napadao. Malobrojni i slabo naoružani borci Snagova pružali su žestoke otpore, međutim sve je bilo teže i teže. Agresori su tako 29. aprila 1992. godine zarobili dio stanovništva i na lokaciji Rašidov Han strijeljali i ubili 36 civila. Mustafa je sa grupom komšija krio se po šumama, izbjegavajući brojne agresorske zasjede. Skrivanje i borba trajali su sve do 19. augusta 1992. godine, kada se Mustafi gubi svaki trag. I dan danas 2023. godine nije pronađen i vodi se kao nestala osoba. Do 20 dana poslije nestanka Mustafe rodila mu se ćerka Merisa. Iza njega ostala su i djeca Enisa i Enes, kao i supruga Ramiza. Da je živ, danas bi imao i unučadi Enisa, Irmu, Lamiju, Džanu i Sameda.